Bez toga nećemo preživjeti zimu. Zelenski zavapio u pomoć. Ukrajina je na rubu propasti. Ukrajinski predsjednik Zelenski rekao je danas učesnicima donatorske konferencije u Parizu da je Ukrajini potrebna hitna energetska pomoć u vrijednosti od najmanje 800 miliona eura. Zato što ruske snage gađaju civilnu infrastrukturu širom zemlje. Obraćujući se putem videolinka, Zelenski je rekao da je to veliki iznos, ali da je cijena manja od potencijalnih troškova izazvanih nestancima struje, preneo je Reuters. Hiljade preduzeća, bolnica i javnih službi trenutno funkcionišu zahvaljujući agregatima. Zahvaljujući njima sačuvali smo stotine hiljada radnih mjesta, rekao je on.